KVS2370 je najraniji hibrid u našem portfoliju. Pripada FAO grupi 270. Svojim stabilnim prinosom daje proizvođačima sigurnost. KVS2370 ima visok potencijal prinosa s obzirom na FAO grupu kojoj pripada. Ovaj hibrid ima kompletno završen klip, a ranijim cvetanjem umanjuje uticaj stresa usled visokih temperatura. Žetve mogu da se obave krajem avgusta i početkom septembra, a proizvođači, ukoliko žele da seju ozime kulture, mogu na vreme da pripreme parcelu. Može se gajiti kao glavni usev, a još jedna od glavnih prednosti ovog hibrida je to što je odličan u postranim setvama, u kojima daje takođe odlične rezultate. Za ranu žetvu, zato KVS. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.